Ljudi moji, ja kao što rekao, evo nas u Blagaju. Sad za sad nemam riječi, samo ću gledat dok ne dođem sebi. Prelijepo, pogledaj se ovdje u stijenu. Zajom, ja hvala vas da kušilo, sad te da te krasoti. Krasiva, a? Bošim, bošim, prosto. Zato što sam se uvijek za mi. A ovdje je izvor unutra, vidi, aha. Tamo izdre. Sada ako budu radili čamci, idemo s čamcima unutra. Posjetit ćemo tekiju. Pogledaj ljepote. Jel' od priroda, da? Priroda, priroda. Jel idemo gore prema Peki? Ja ti ne veru prosto da tebe krasati, može ta galava i nijet slov. Невозможно. А ты сам? Невозможно. А ты сам ты понимаешь, что это все. Красоту. Еще сегодня смотрели, как оплодит солнце. Nevjerovatno iskustvo. Nevjerovatno iskustvo. Jednostavno ostaneš bez daha kad vidiš ovu visinu, samo kad vidiš samu tekiju gdje je napravljena. Sad idemo unutra. Vjerovatno da ćemo uzeti vodiča da nam objasni sve, ipak zna čitavu historiju tekije nego mi. Tako da ćete biti upućeni, ako mognemo snimat, snimit ćemo šta čovjek priča, ako ne mognemo, vi ćete nama oprostiti. Uglavnom idemo sad u tekiju, pratite nas.
сказали, укрытый, и он на вам тоже.